počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije i član Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić rekao je da je dogovoreno na sednici predsjedništva SNS-a da je kandidat za predsjednika Skupštine Srbije Ana Brnabić, a kandidat za gradonačelnika Beograda Aleksandar Šapić. O mandataru će se znati za desetak dana, rekao je Vučić. Vučić je nakon sednice predsjedništva SNS-a tokom obraćanja medijima rekao da je Brnabić dosadašnja premijerka Srbije sa velikim entuzijazmom prihvatila da vodi Narodnu skupštinu. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić sastala se drugog dana Kongresa Evropske narodne partije u Bukureštu sa premijerom Grčke Kirijakosom Mitsotakisom. Brnabić i Mitsotakis su još jednom potvrdili dobre odnose dve zemlje i međusobnu saradnju. Predsjednik vlade Slovačke Robert Fico rekao je danas da prijateljstvo Srbije i Slovačke uvek može da se poboljša i unapredi i da bi bilo dobro, budući da u Srbiji ima firmi koje posluju veoma uspešno, da dve zemlje odaberu dva ili tri velika projekta koji bi bili do određene mere i politički opravdani. On je u intervju za Tanjug rekao da ukoliko u skorije vreme dođe do susreta političkih predstavnika Slovačke i političkih predstavnika Srbije, moramo da se odlučimo za tri stvari ekonomske prirode na koje ćemo se koncentrisati. U januaru su ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović uručili 200 ugovora građanima koji su ostvarili pravo na subvencije za energetsku efikasnost. Ukupan broj ugovora po posljednjem konkursu iznosi 326, što Staropazovačku opštinu svrstava među tri najuspešnije u Srbiji. Ostalo je još 126 ugovora da se potpiše. Iskoristila bih priliku da kažem građanima da ne brinu. Ne radi se o tome da nisu prošli, nego čekamo saglasnost nadležnog ministarstva za tih dodatnih 126 ugovora. Čim stigne saglasnost u opštinu, dodelit ćemo ugovore svima, rekla je Marina Savić, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova. Ona je najavila i da će krajem proleća biti raspisan i četvrti javni poziv. Za prethodni konkurs je država obezbedila 20 miliona dinara, isto toliko i opština Stara Pazova. Za naredni četvrti opština je planirala duplo više sredstava, tačnije 40 miliona, što će u zbiru sa istim tolikim državnim subvencijama ukupno iznositi 80 miliona. U kući u Rumi danas je pronađeno beživotno telo 67-godišnjeg muškarca i ustanovljeno je da se radi o ubijstvu. Potvrđeno je Tanjugu u policijskoj upravi Sremska Mitrovica. Čovjek čije je telo pronađeno živeo je sam u kući, a o slučaju je obavešteno više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Policija intenzivno radi na utvrđivanju svih okolnosti i pronalaženju počinioca ovog krivičnog dela. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su šestoricu vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem opojnih droga i trojicu bez vozačke dozvole. Policija u Staroj Pazovi zaustavila je 35-godišnjeg vozača Renaulta pozitivnog na kokain, amfetamin i kanabis i 40-godišnjaka koji je upravljao Fiatom pod uticajem kanabisa. Vozačima je određeno zadržavanje i oni su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Kada već govorimo o saobraćaju, početkom priprema za prolećnu setvu, ovih dana je na lokalnim putevima povećan broj traktora, a kako je za Tanjug rekao pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Milan Ilić, svake godine u saobraćajnim nezgodama u kojima su učestvovali traktori pogine oko 30 lica, zbog čega je važno obratiti posebnu pažnju i primeniti poseban oprez. Kada se analiziraju uticajni faktori, dodaje Ilić, po pitanju smrtonog ishoda, u 60% slučajeva je to usled prevrtanja traktora, odnosno saobraćajna nezgoda sa jednim vozilom.
U prostorijama biblioteke u Novoj Pazovi, sinoć je pred punom salom Marko Lopušina, novinar i pisac iz Beograda, predstavio svoju 101. knjigu Američko zlo. On u ovoj knjizi opisuje kako Amerika vodi ratove sa Srbijom i Rusijom, a njegova dela uopšte tematski obrađuju Srbe u rasejanju, javnu i tajnu policiju, policijsko nasilje i cenzuru, tajna društva, strane službe i mafije, kao i srpske, jugoslovenske i svetske kriminalce. Najprodavanija knjiga mu je Komandant Arkan. Ovaj pisac ostvario je svoj san jer je čitaocima omogućio da kroz njegova dela saznaju sve o 20. veku i o pitanjima koja brinu srpski narod. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove zabeležile su važan trijumf u odloženoj utakmici 18. kola Banka Poštanska štedionica Superlige. Pazovčanke su sinoć kao gošće savladale Tent iz Obrenovca sa 3-1 po setovima 25-23, 25-23, 25-27 i 25-20. Jedinstvo je nakon dva sata istinske borbe po drugi put u desetak dana uspelo da nadigra Obrenovčanke u gostima, a ovom pobedom se i osamilo na vrhu tabele sa čak 5 poena više u odnosu na sinoćnjeg rivala. Najraspoloženija u pobedi svoje ekipe bila je Tamara Miljević sa 30 poena, dok se sa druge strane istakla Mina Mijatović sa 14. Jedinstvo će u narednom regularnom 20. kolu u subotu 9. marta od 18 časova gostovati Ubu, dok će Tent dočekati Srem. Sutra pretežno oblačno i hladnije, mestimično s kišom. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša dnevna od 9 do 12 stepeni. U vestima toliko. Hvala vam na pažnji.